Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate vijesti Herceg televizije. Na samom početku izdvajamo i najvažnije vijesti dana. U Banja Luci u toku teniski turnir Srpska Open. Novak Đoković poručio da je zadovoljan organizacijom turnira. Propao još jedan pokušaj razgovora o formiranju vlade Federacije BiH. Elektroprivreda Republike Srpske je jedina u regionu sa brojnim investicionim projektima. U Trebinju održan turnir u mini odbojci Trofej zeleni. Organizacija teniskog turnira Srpska Open je vrhunska i najbolji svjetski teniser Novak Đoković je oduševljen, rekao je za radio televiziju Republike Srpske predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je najavio da će prisustvovati i određenom broju mečeva. Biće on nekim do kraja dana, ali svako što Đoković je radi svoj prvi trening ovdje na terenima, što je bila prilika da ga pozdravim, da poželimo dobrodošli i najbolji mogući rezultat, naravno, u takmičarskom dijelu. Zanimalo me kako on vidi ovu priču u pogledu organizacije, kaže da je prezadovoljen i da je sve u najboljem redu i da, evo, dakle svaka čast za organizaciju i sve. To je ono što sam htio da čujem i to je ono što nije meni upućeno i svima nama ovdje u Republici Srpskoj u Banja Luci. Naravno ovdje je prvi takmičarski dan kvalifikacije, Đoković tek igra koliko razumijem u srijedu, četvrtak, petak, koji dan, uglavnom očekujemo ga u finalu, to će biti spektakl svakako. Ali evo, kao što vidite, dosta naroda je ovdje, to je ono što smo htjeli vidjeti. Nadam se, moje zadovoljstvo na kraju će biti, ako svi ovi ljudi koji se ovdje dolaze, budu zadovoljni oni što su vidjeti. A vi ste zadovoljni? Pa ja svakako, naravno, malo sam umoran, ovo je bilo potrebno za to cijelodnevno pažnjeno od ovih 24 sata da vas sve starta. A sami ovi teniski stručnjaci kažu najvažniji prvi dan. Kada sve krene, onda sve ide lakše. Evo upravo je sve krenulo, pošto idete na centralnom terenu, već igraju kvalifikacioni mečevi, sutra već prva kola, danas, pa već kasnije, toliko dana, danas. Sve ide u najbolje redu, Banja Luka. I ovo je idealan dan za tenisere. Možda još malo da je to prije za gledalac i sve će biti dobro. I da ostane do kraja sedmice ovako vrijeme? Ja raspitivao sam se malo kako to sve izgleda, rekao su da će vrijeme biti bolje kako dani prolaze i da ćemo imati maltene fenomenalne vremenske uslove u zadnjim danima. Na teniskom terenu u parku Mladen Stojanović Novak Đoković je odradio i prvi trening. Prvi reket svijeta je tokom čitavog treninga imao veliku podršku pored terena, a Novak nije ostao dužan na publici pa je tako nakon treninga izdvojio vrijeme za fotografisanje i autograme. Podsjetimo, u Banja Luci je počeo jedan od najvećih sportskih događaja u Republici Srpskoj, teniski turnir Srpska Open, koji je okupio brojna zvučna imena iz svijeta tenisa poput Novaka Đokovića. Poslušajmo i šta je prvi reket svijeta poručio na preskonferenciji. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ponovo u Banja Luci i sad ovom prilikom prvi put profesionalno, dakle da kao učesnik turnira Srpska Opena. Dobra stvar u tenisu je profesionalno što svake nedelje imate novu priliku za dokazivanjem, novu priliku za da napravite korak dalje nego što je to možda bio slučaj ovaj nedelje pre. Tako da u tom kontekstu ovaj ja sam nekako krenuo novi list. Naravno da ovaj nisam bio zadovoljan rezultatom u Monte Carlo, međutim ovaj da ovo je nova nedelja, kao što rekoh, i juče sam sleteo u Banja Luku i dobio odmah puno podrške, puno lepih i emocija i ovaj, osjećanja od ljudi koji su me dočekali na aerodromu i ispred hotela i naravno danas ovdje na treningu. Zaista nešto što sam se nadao da ću da doživim,
ali nekako je prevazišlo ta moja očekivanja i moja nadanja, kao što je to uvek slučaj sa Republikom Srpskom. Tako da ovo malo pre što sam rekao na engleskom jeziku, zaista za nas sportiste, profesionalne iz Srbije, je ovo verovatno jedno od najboljih mesta na svetu koje možemo da se takmičimo i da igramo, barem kada je podrška u pitanju i to neko osjećanje pripadnosti i osjećanje kao kada igrate kod kuće. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, koji se za razliku od Dragana Čovića, predsjednika HDZ-a i Nermina Nikšića, predsjednika SDP-a, odazvao sastanku na poziv Refika Lende, potpredsjednika Federacije BiH, rekao je da je jedno od rješenja koncentraciona vlada. On je rekao da je SDA na sastanak stigla sa rješenjem, a jedno od njih je i koncentraciona vlada, te da bi ponudili rješenje na liniji većine u predstavničkom domu federalnog parlamenta. Opštinski sud u Sarajevu odbio je da donese odluku o određivanju mjere osiguranja prema Univerzitetu u Sarajevu u slučaju diplome direktora kliničkog centra tog univerziteta Sebije Izetbegović. Mjera osiguranja vrijedila bi samo do konačne odluke u ovom slučaju, a pravni tim Izetbegovićeve je na taj način želio da se sve aktivnosti u vezi poništavanja diplome zalede do okončanja sudskog procesa po tužbi direktora kliničkog centra. Na odluku Opštinskog suda u Sarajevu pravni tim Izetbegovićeve priprema žalbu. Svake godine drugog dana Vaskrsa obilježava se stradanje 54 srpska civila koji su na Vaskršnji ponedjeljak 1942. godine ubijeni u ustaškom pokolju u banjalučkom naselju Bijeli Potok. Potomci žrtava kažu njihove najmilije su prije 81 godinu ubile komšije Hrvati, a o svireposti zločina na koji niko nije odgovarao najbolje svjedoče žene i djeca koji su ubijeni samo zato što su pravoslavci. Nevine žrtve su sačuvane od zaborava 2002. godine izgradnjom spomenika u Bijelom Potoku uz pomoć vlasti grada Banja Luka i od tada svake godine se organizuje parastos i polaganje vijenaca na ovo spomen obilježje. Za humanitarne svrhe u protekloj godini i u prva tri mjeseca ove godine predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković izdvojio je ukupno 627.000 maraka. Više od pola miliona maraka izdvojeno je kao financijska podrška roditeljima i djeci za liječenje od teških i rijetkih oboljenja, prevazilaženje teške materijalne situacije, kao i za rad raznih udruženja, fondacija, Crvenog krsta, navodi se u saopštenju Vlade Srpske. Razvojna agencija Republike Srpske organizovala je u Istočnom Sarajevu Infodan, na kojem je predstavljen program namijenjen početnicima u poslovanju, čije su ideje zasnovane na inovaciji, znanju i novim tehnologijama, te imaju potencijal za rast na tržištu. Program koji će u ovom gradu biti održan tokom maja i juna realizuje se u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje Republike Srpske, Ekonomskim fakultetom na Palama, gradom Istočno Sarajevo i opštinama u njegovom sastavu, te gradskom razvojnom agencijom. Viši stručni saradnik za lokalni i ekonomski razvoj u Razvojnoj agenciji Republike Srpske Marko Kakuća rekao je da je cilj akcelerator programa podrška početnicima u poslovanju, odnosno svim pojedincima i timovima ili registrovanim subjektima koji svoju djelatnost obavljaju do 18 mjeseci. Kakuća je naveo da dvomjesečni program omogućava početnicima u poslovanju intenzivnu obuku koja će im omogućiti sticanje osnovnih znanja i vještina potrebnih za pokretanje sobstvenog posla, a najuspješniji kandidati steći će pravo i na nagrade. U prethodne tri godine govore o tome da smo imali ukupno 47 prijavljenih, od kojih je 19 učesnika ostvarilo pravo na nagrade, od toga je 12 finansijskih nagrada i 7 nefinansijskih nagrada. Od 12 nagrađenih učesnika do sada smo imali 5 postojećih registrovanih i 7 novo registrovanih subjekata. Svi subjekti koji su dobili nagradu, ostvarili pravo, su do sada održivi, to jeste i dalje radimo monitoring i praćenje njihovog poslovanja i sa uspjehom možemo konstatovati da dolazi do širenja poslovanja i novog zapošljavanja.
Kakuća je rekao da još uvijek nije detaljno definisano koliki će biti nagradni fond, ali će najvjerovatnije kao i proteklih godina biti 4 financijske i 3 nefinancijske nagrade. Javni poziv je otvoren 4. aprila, traje do 21. aprila i u tom periodu svi zainteresovani kandidati, pojedinci ili timovi mogu da se prijave elektronski putem, da kažem, stranice razvojne agencije ili bilo koje partnerske institucije. Kriteriji za prijavu na sam akcelerator program mogu da imaju svi pojedinci. Oni moraju da budu stanovnici Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine ili imaju trajni boravak, da imaju inovativnu poslovnu ideju, ali također mogu da se prijave postojeći poslovni subjekti koji svoju djelatnost obavljaju kraće od 18 mjeseci. Osnovni kriteriji po kojima će se vršiti odabir i nagrađivanje poslovnih subjekata su da su poslovne ideje inovativne, da su naravno relevantne za tržište, da postoji održivost i naravno da imaju neki širi društveni, da kažem, obuhvat, odnosno da imaju mogućnost zapošljavanja, pozitivan utjecaj na neke ciljne grupe i sl. Bivši asistent na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Jelena Marijanović istakla je da ova visokoobrazovna ustanova obezbjeđuje prostorije za obuku i dio osoblja koji će održati predavanja i provoditi mentorsku podršku. Obezbjeđujemo dvije nefinancijske nagrade. Jedna je mjesto u inkubatoru koji postoji već nekoliko godina u sklopu Ekonomskog fakulteta, a druga nagrada su za jednog od učesnika pokriveni troškovi računovodstva u trajanju od godinu dana. Gradska razvojna agencija Istočno Sarajevo također će učestvovati u akcelerator programu. Četvrtu godinu već za redom razvojna agencija učestvuje na akcelerator programu i ove godine smo aktivno učestvovanje u vidu mentorskih usluga u provođenju projekta. Arhitekta Divna Rajić rekla je da se na ovogodišnji program prijavila s namjerom da prođe obuku i eventualno dobije neku od nagrada. Moja poslovna ideja jeste, odnosno ja sam već imam firmu koja se bavi planiranjem i izradom građevinskih projekata. Akcelerator program koji će u Istočnom Sarajevu biti održan u maju i junu realizuje se u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje Republike Srpske, Ekonomskim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu, gradom Istočno Sarajevo, opštinama u sastavu grada i Gradskom razvojnom agencijom. Danas su se navršile 24 godine od kada su NATO bombarderi kasetnom municijom ubili trogodišnju Milicu Rakić u njenom porodičnom domu u Batajnici u predgrađu Beograda. A ova djevojčica postala je simbol stradanja sve djece u NATO agresiji na Jugoslaviju. Novi grafiti na kojima na albanskom jeziku piše skraćenica takozvane oslobodilačke vojske Kosova ispisani su u multietničkom naselju Bošnjačka Mahala u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Kako Tanjuk saznaje, nepoznata osoba ili više njih grafite su ispisali u nedjelju na dvije stambene zgrade u kojima žive Srbi, čak i na jednom automobilu čiji je vlasnik građanin Kosovske Mitrovice srpske nacionalnosti. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da je, budući da je protekla nedjelja u Briselu bila relativno mirna za njega, imao priliku da radi na dokumentima koji su važni za primjenu sporazuma postignutih u dijalogu Beograda i Prištine. Lajčak je na Facebooku, sumirajući proteklu nedjelju, izrazio zabrinutost zbog pojedinih dešavanja na Kosovu i Metohiji i poručio da Evropska unija očekuje od Beograda i Prištine da se u potpunosti usresrede na normalizaciju odnosa. Na nedavno održanoj godišnjoj konferenciji Elektroprivrede Republike Srpske generalni direktor Luka Petrović naglasio je da Elektroprivreda radi na 6 velikih investicionih projekata, istakao je bitnost projekta hidroelektrane Dabar ugovorenog sa kineskom kompanijom Gezuba. Petrović kaže da je ugovor za ovaj projekat potpisan u maju 2020. godine, da su detaljni pregovori sa kineskim partnerima trajali 2 godine i 8 mjeseci i da u zalog nisu stavili hipoteku ni na jedan objekat Elektroprivrede.
Generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović na godišnjoj konferenciji naglasio da je Elektroprivreda Republike Srpske sa svojim zavisnim preduzećima uradila mnogo na investicionom planu. On je istakao da Elektroprivreda Republike Srpske je jedina u regionu sa 6 ugovorenih investicionih projekata. Hidroelektrana Dabar, hidroelektrane na Bistrici, kao i hidroelektrane Mrsovo na Limu i Bug Bijela, vjetropark Hrgut i solarna elektrana Trebinje 1. Hidroelektrana Dabar je ugovorena sa kompanijom Gezuba iz Kine i taj ugovor je vrijedan 222 miliona i 400 hiljada evra i to je ugovor koji je potpisan u maju 20. godine i to je po modelu IPC plus F. Druga hidroinvesticijna objekat jeste hidroinvesticija hidroelektrane na Bistrici, snage 39,5 megavata. To su tri hidroelektrane koje imaju svoje pregradne profile, a nizvodno putem tunela se prevodi voda i dovodi do mašinskih zgrada, tako da u suštini tamo imamo 6 gradilišta. Izvođač je AVIK kompanija. Četvrta hidroenergetska investicija jeste zajednička sa Elektroprivredom Srbije, to je hidroenergetski sistem Gornja Drina i to prva stepenica hidroelektrana Bug Bijela. Znamo da je ta hidroelektrana Bug Bijela 5 puta manja od one bivše zamišljene hidroelektrane Bug Bijela i ona je takozvana niska Bug Bijela na teritoriji isključivo Republike Srpske i ona je snage 93,5 megavata. Peti projekat je vjetropark Hrgut iznad Berkovića, snage 48 megavata, međutim po posljednjim moram da kažem da neko prije je promašio u lociranju vjetrogeneratora na tom lokalitetu, pa su čak bila 3 upala i u federaciju i mi smo na osnovu takvog, da kažem, projekta dobili koncesijnu dozvolu i dobili i kreditni aranžman KfW banke. I šesti objekat je solarna elektrana Trebinje 1. To je jedan od najboljih projekata Elektroprivrede Republike Srpske iz razloga zato što mi jesmo prodali vlasnički udio 70% solarne elektrane u kojoj smo samo uložili, ajde da kažemo, dokumentaciju, idejni projekat. Izvršni direktor za investicije i razvoj Jovica Vlatković govorio o investicionim projektima i razvoju hidroenergetskog potencijala sunca i vjetra. Istakao je da su od planiranih projekata najbitniji projekti na rijeci Bosni. U ovom momentu postoji jedan projekat hidroelektrana Cijevna 3, a pored nje postoji još hidroelektrane Cijevna 1, Cijevna 2, Cijevna 4, Cijevna 5 i Cijevna 6. Postoji hidroelektrana Cijevna 7, ali ona nije na teritoriji Republike Srpske, dodao je Vlatković. Sem rijeke Bosne i potencijala na njoj, imamo i potencijal, hidropotencijal na rijeci Drini. U ovom momentu su poznati projekti, malo prije spomenuo generalni direktor HES Gornja Drina, to je već u toku izrada izgradnja hidroelektrane Bug Bijela, ali sem hidroelektrane Bug Bijela postoji još hidroelektrana Foča i Paunci, radi se o dvije hidroelektrane koje su instalisane snage predviđene od 40 megavata. Moram da spomenem dva projekta koja su već razvijena, radi se o solarnim elektranama, to je solarna elektrana Trebinje 2 koja je instalisane snage 54 megavata i solarna elektrana Ljubinje 3 koja je instalisane snage 60 megavata. Finalni radovi na kapitalnom projektu hidroelektrana Dabar zvanično će početi u drugoj polovini maja, naveo je Petrović i dodao da je to prvi projekat u Bosni i Hercegovini po modelu takmičarskog dijaloga. Narodna biblioteka Trebinje na inicijativu Arhiva Srpske pravoslavne crkve, Narodne biblioteke Srbije i Eparhije Zahumsko-Hercegovačke i Primorske počela je katalošku obradu lične biblioteke blaženo počivšeg vladike Atanasija Jeftića. Riječ je o 17.000 knjiga koje su sakupljane decenijama pisanih na srpskom, francuskom, ruskom, grčkom i engleskom jeziku. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja drugi dan Vaskrsa, Vaskršnji ponedjeljak. Hrišćani slave Vaskrs 3 dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obilježeni Vaskršnji ponedjeljak i Vaskršnji utorak. Slijedi pregled vijesti iz Hercegovine.
Desetogodišnji dječak iz Foče povrijeđen je u saobraćajnoj nezgodi koja se juče dogodila na magistralnom putu Foča-Pljevlja u blizini srednjoškolskog centra. Potvrđeno je za lokalni radio u policijskoj upravi. U nezgodi koja se je dogodila oko 13 časova učestvovalo je vozilo kojim je upravljalo lice inicijala SD, 19 godina i dijete pješak, koje je tom prilikom zadobilo teže povrede. I nakon što je zbrinuto u Univerzitetskoj bolnici Foča, prebačeno je na UKC Sarajevo na dalje liječenje. U policiji je potvrđeno da je vozač podvrgnut alkotestiranju, dok je vozilo kojim je upravljao oduzeto i upućeno na vanredni tehnički pregled. Na području opštine Nevesinje sljedeće godine počinje izgradnja 7 velikih solarnih elektrana, čija će ukupna instalisana snaga biti 500 MW, izjavio je crni direktor preduzeća ETMAX Siniša Maksimović. On je naveo da se pristupilo izradi projektno-tehničke dokumentacije, a da je vrijednost projekta procijenjena na oko 800 miliona maraka. Prema njegovim riječima, prihod od koncesione naknade na godišnjem nivou bi iznosio od 5 do 7 miliona maraka, od čega će najveći dio biti usmjeren u budžet lokalne zajednice, a ostatak u budžet srpske. Strukturu solarnog parka čine jedna elektrana instalisane snage 200 MW i 6 elektrana od po 50 MW. Maksimović je rekao da će izgradnja solarnih elektrana biti podijeljena u 4 faze, te da ETMAX planira zapošljavanje oko 100 novih radnika. Muzej manastira Blagovještenja Presvete Bogorodice Žitomislići postaće dio turističke ponude grada Mostara, nakon čega će posjetioci koji kupe turističku karticu imati priliku da obiđu i ovaj, po mnogo čemu jedinstven muzej, koji nudi bogat kulturno-istorijski sadržaj. Svaki dio stalne izložbene postavke predstavlja nacionalno blago BiH. U Zovom dolu juče je po 12. put održana tradicionalna Vaskršnja Tucijada, a provedena je humanitarna akcija za Miloša Božovića. Najmlađi učesnik Vaskršnje Tucijade, Mihajlo Soknić, ima tek 15 mjeseci, a najstariji Aleksandar Gutić napunio je 67 godina. Upravo je njihovim nadmetanjem počela ovogodišnja Tucijada. U konkurenciji djece najtvrđe vaskršnje jaje imala je 6-godišnja Jovana Grahovac. Među ostalim učesnicima ovogodišnji pobjednik je 32-godišnji Vojislav Zečević iz Ranikuća. Iz uprave košarkaškog kluba Heo Bileć obavještavaju javnost da poslije pauze od 2 godine kreću sa ponovnim aktiviranjem seniorskog sastava i stavljanjem u takmičarski pogon istog u najskorijem periodu. Poručuju da posebnu zahvalnost za materijalnu i moralnu podršku duguju predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku i direktoru Elektroprivrede Luki Petroviću. U Trebinju je 2014. godine osnovana veterinarska ambulanta Anima Vet koja pruža širok spektar usluga. Zaposleni doktori veterinarske medicine složili su se da ih je posebna ljubav prema životinjama navela da se bave baš ovom profesijom. Ovom prilikom istakli su da im je cilj da razgovorom i edukacijom podignu svijest o udomljavanju napuštenih pasa, te su najavili da će uskoro krenuti i u novu akciju besplatne sterilizacije pasa. Veterinarska ambulanta Anima Vet otvorena je u Trebinju 2014. godine. Vlasnik i doktor veterinarske medicine Rajko Janković istakao je da ga je posebna ljubav prema životinjama navela da se bavi ovom profesijom te da otvori ambulantu koja nudi širok spektar usluga. Veterinarsku terensku službu, imamo dvojicu doktora veterinarske medicine, plus u ambulanti imamo, znači, tri doktora veterinarske medicine plus jednog na stažu, jednog veterinarskog tehničara. Kroz veterinarsku ambulantu Anima Vet prošlo je stručno usavršavanje, odnosno staž nekih 5-6 doktora veterinarske medicine. Tako da, kao što i sami znate i sami kod nas dolazite, tu smo, evo, sve nas poznajete, radimo. Veterinarski tehničar i grumer Dragana Kokotović objasnila je da je grumer osoba koja vodi računa o njezi kućnih ljubimaca od kupanja, šišanja do održavanja kanđi. Krenula sam sa tim, ljudi sve više i više ovdje kod nas, pogotovo u Trebinju, vole cuke da sređuju, tako da se ja obožavam tako da pravim neke frizure i da radim sa cukima. Iskreno zavolila sam taj posao i radim dosta toga, imam dosta klijenata, prije svega i stranih zemalja, tako da i odavde, i dosta se sa time bavim i super ide.
Doktor veterinarske medicine Jelena Dedić naglasila je da je najveći izazov u veterini sam rad sa životinjama, jer ima situacija kada nisu raspoložene za saradnju. Mislim da je nekada izazov i postaviti dijagnozu, jer životinja ne može da vam kaže šta je boli, koji problem ima, već kroz razgovor sa samim vlasnikom ili i kroz sami klinički pregled i određene analize, testove, dolazite do zaključka u stvari o čemu se radi, postavljate dijagnozu i liječite samu životinju. Zagorka Delić, doktor veterinarske medicine, poručila je da im je cilj da što više razgovaraju sa ljudima kako bi na taj način podigli svijest o udomljavanju pasa, kao i o pravilno njezi, te je dodala da udomljeni pas može pružiti isto toliko ljubavi kao i kupljeni. Naš glavni cilj je da pričamo, da edukujemo, jer eto, znaš i sama kakav je osjećaj samo kad vidimo da je jedna životinja našla dom i kako to sa te neke strane životinja osjeća, kako tu ljubav osjeti od strane vlasnika koji je odlučio da sam uzme tu životinju. Tako da mislim da širenje samih tih informacija, većinom tih nekih lijepih vijesti, treba da širimo tu svijest, da pokazujemo ljudima da nije sve u jednom skupom cuku koji košta i toliko i toliko. Svakako sve to ima svoje prednosti, ali samo da dokažemo da i ti psi što su ostali na ulicama jednostavno jednaku dozu ljubavi mogu da pruže. I zanima vet, najavili su da će uskoro biti ponovo akcija sterilizacije pasa, te da se nadaju da će novi azil koji se otvara 30. maja igrati značajnu ulogu u rješavanju velikog broja napuštenih pasa u Trebinju. U sportskoj dvorani Miloš Mrdić danas je održan turnir u mini odbojci, trofej Zeleni, posvećen preminulom nastavniku fizičke kulture Draganu Zelenoviću. Turnir je okupio mlade sportiste iz Trebinja, Bileće, Ljubinja i Nevesinja. U Trebinju je održan turnir u mini odbojci Trofej Zeleni, koji je okupio mlade sportiste iz Istočne Hercegovine. Trofej Zeleni posvećen je preminulom nastavniku fizičke kulture Draganu Zelenoviću, koga pamte generacije učenika i sportista. Ono što mogu da kažem je, mogu da kažem u svoje ime, da sam ja neko ko je počeo raditi na mjestu pokojnog profesora Zelenovića u osnovnoj školi Vuk Karadžić i da sam naslijedio te neke odbojkaške sekcije koje je on držao dok je radio u toj školi, to nastavio i da se iz toga na neki način izrodio ženski bojkaški klub Leotar. Tako da za mene lično to ima određenu težinu, tako da vjerujem da i za moje kolege koje su danas ovdje, pogotovo one koji su iz Trebinja i kojima je on i predavao, kao što i meni, tako da zadovoljstvo nam je da smo danas tu i da podržimo ovu ideju. Danas su nastupile ekipe iz Trebinja, Ljubinja, Bileće, Nevesinja, a u pitanju su djeca 2010. godište i mlađa. Treniram u Žok Leotar već 4 godine. Jako mi je drago što sam došla na ovaj turnir, zato što volim ovaj sport i da bi se družila sa novim drugarima i da bih upoznala. Treniram 5 godina, prije svega kako bih upoznala nove drugare, kako bih spojila neka nova prijateljstva, a isto tako kako bih naučila nešto novo. Turnir je održan u sportskoj dvorani Miloš Mrdić, a organizator je Herceg Sport. Ima već više od 100 mladih takmičara, očekujemo interesantne borbe, uzbudljive mečeve i nadamo se da će djeca biti radosna i sretna ako pobjedi, to je manje važno. A mi smo prije već 2 godine organizovali na terenu kod osnovne škole Vuk Karadžić turnire u basketu 3x3, 3x3, također trofej Zeleni. Ove godine će, kažem, biti još malo bogatije, tako da čuvamo sjećanja profesora Dragana Zelenovića. Pored turnira u mini odbojci, bit će održani turnir u mini rukometu i mini košarci za početnike. Slijedi vremenska prognoza. Danas oblačno i svježe sa kišom. Sredinom dana na istoku padavine jačaju uz pljuskove sa grmljavinom i tokom popodneva postepeno zahvataju većinu predjela. Ponegdje će biti i uslova za lokalne nepogode. Uveče jače u većini predjela. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, na planinama povremeno jak. Maksimalna temperatura od 10 do 16, u višim predjelima oko 6. Sutra oblačno i svježe vrijeme uz čestu kišu. Ujutro i prije podne na jugu kraći sunčani periodi. Tokom popodneva jače padavine uz pljuskove sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 6 do 10, u višim predjelima od 3. Maksimalna temperatura od 10 do 16, u višim predjelima od 7 stepeni.
Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.